Metaloplastika je seriju pobjeda nastavila i u Kupu Srbije. U jedinom meču četvrtfinala Kupa odigranom sinoć pobedila je u Kostolcu Rudar sa čak 9 golova razlike, 32-23 za plave. Iako umorni posle teške utakmice u Kragujevcu, plavi su tokom cele utakmice dominirali. Pobeda nijednog trenutka nije dovedena u pitanje i Metaloplastika je obezbedila svoje mesto u kupu profesor dr. Branislav Pokrajac. Ostali četvrtfinalni parovi su Radnički Dinamo, Obilić Vojvodina i Jugović Železničar. Na finalnom turniru, na putu do finala, Metaloplastici će rival biti bolji iz utakmice Jugovića i Železničara, koja se igra u sredu. Za ekipu Metaloplastike predaha nema. U okviru SEHA Gazprom Lige u nedelju u Šabac dolazi ekipa Zagreba, dok u sredu u okviru play-offa plavi dočekuju Partizan. U vanrednom kolu Superlige rukometašice Medicinara poražene su u Vrbasu od istoimene ekipe sa 29-20. Ekipa Sandre Kolaković nije uspela da ponovi igru od nedelje. Nekompletan Medicinar bio je u igri veći deo prvog poluvremena, ali je domaćin iskoristio veći kvantitet i rotaciju, odnosno umor Šapčanki, triumfovavši zasluženo u meču koji je rezultatski bio mnogo značajniji za njih. Najefikasnije je bila Aleksandra Krstić sa 6 pogodaka. Medicinar je trenutno sedmi u grupi sa Radničkim i Borom, timovima koji od 5. do 7. mesta imaju po 12 osvojenih bodova. U nedelju je novi izazov. Medicinar dočekuje aranđelovački Bekament.